Iako Federalni zavod za zapošljavanje provodi aktivne mjere zapošljavanja i realizuje veliki broj projekata, statistički podaci u našoj zemlji, bar kada je riječ o broju nezaposlenih, nije ohrabrujući. Na kraju 8. mjeseca 2023. godine u službi Federalnog zavoda za zapošljavanje evidentirano je 276.931 lice. Kada je riječ o kvalifikacionoj strukturi, najviše nezaposlenih je KV radnika. Među nezaposlenim najviše KV, odnosno 86.557 ili 35%, NKV radnika 82.766 ili 29,89%, zatim slijede osobe sa srednjom stručnom spremom 75.639 ili 27,30% i visoka stručna sprema 22.024 ili 7,9%. Na evidenciji službe za zapošljavanje Zeničko-Dobojskog kantona broj nezaposlenih je 50.589, dok je najveći broj nezaposlenih lica evidentiran u Tuzlanskom kantonu i on iznosi 66.614, odnosno 24%. Federalni zavod za zapošljavanje na smanjenje broja nezaposlenih djeluje kroz set programa zapošljavanja i samozapošljavanja. Pored pomenutog, važno spomenuti je i implementaciju dva projekta vezana za obuke nezaposlenih osoba. Prvi je program Obuka i rad kod poznatog poslodavca. Tim programom je predviđeno sufinansiranje obuke kod poznatog poslodavca u trajanju od 3 mjeseca uz obavezu zapošljavanja kod tog poslodavca nakon provedene obuke na period 6, 9, 18 ili 24 mjeseca. Proporcionalno dužini radnog odnosa povećava se iznos i sufinansiranja zapošljavanja. Na primjer, ukoliko je poslodavac izvršio odabir varijante D, to je 24% obaveznog zapošljavanja, nakon proteka od 9 mjeseci sufinansiranje od strane zavoda je 750 KM po osobi. Poslodavci su u toku 23. godine najviše bili zainteresirani baš za ovu varijantu, D varijantu. Pored pomenute, ove godine aktivna je i obuka za tržište rada. Cilj obuke je da se kroz sufinansiranje iznosa od 1000 konvertibilnih maraka nezaposlenim osobama omogući kvalitetna obuka kako bi postali konkurentniji na tržištu rada. Broj učesnika po poslodavcu je 20, s tim da lica trebaju da nađu poslodavca kod kojeg će se obučavati, istakli su iz Federalnog zavoda za zapošljavanje.